أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، سلام وزهوالا بريبادا يو الله جل شانه غسپدار سيه سيطوة نمو زهوالي من يغا بموش يوبوتو ترازيمو svjedočimo da nema drugog istinskog Boga osim Allaha Đalešanuhu i da je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem njegov rob i njegov posljednji poslanik. A zatim, draga moja braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večerašnja naša tema jeste vrijednost upute. Ja bih na početku želio samo da konstatujem da zaista čovjek dok živi na ovom dunjaluku nema veće potrebe od potrebe za uputom, bez obzira o kojoj kategoriji se radilo, bio to nevjernik ili griješnik ili musliman. Kafir nema veće potrebe od potrebe za uputom zbog toga što neće i ne može osjetiti radost života bez te upute i što ne može spoznati istinski cilj života bez upute. Griješnik da bi se očistio, a musliman da mu se ta uputa poveća moleći Allaha Đelešanuhu da ga učvrsti na toj istini, na uputi. Uputa je čovjeku potrebna da mogu očistiti svoju dušu i da bi bio kadar raditi dobra djela koja će uroditi plodom i nagradom, plodom srećnog i zadovoljnog života na ovom svijetu i nagradom na budućem svijetu kod Allaha Đelešanu. Kako kaže uzvišeni, kad aslaha men zekaha wa kad haba men desaha, uspio je onaj ko očisti svoju dušu, a propao je onaj ko je uprlja. I onaj ko ide putem upute, on je uspio i on je pobjednik, a onaj ko krene putem strasti, putem zablude i grijeha, on je upropašten na oba dva svijeta. Uputa je dar od Allaha Đelešanuhu i prva stvar koju je Allah Đelešanuhu podario svom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, o čemu nas obavještava uzvišeni u nama dobro poznatim ajetima u suri Inširah, pa kaže وَوَجَدَكَ ضَلًا فَهَدَا, i bio si u zabludi pa smo te uputili. Dakle, nisi znao za istinu, nisi znao o Allahu Đelešanuhu ništa, poslaniće, pa te je Allah uputio. Dakle, Allah Đelešanuhu u ovom ajetu spominje uputu kao najveću vrijednost i dar kojom je počastio poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Dakle, to je uputa koju su osjetili ashabi, pa su zato rekli gospodaru da te nije, ne bi bili upućeni, niti bi dijelili sadaku, niti bi klanjali. Dakle, ne bi obavljali namaz, niti izvršavali naredbe koje nas približavaju Allahu Đelešanuhu i donose nam nagradu i donose radost u naš život da nas Allah Đelešanuhu nije uputio. To je blagodat i dar od Allaha Đelešanuhu. Zato se čovjek, mu'min, ne smije oholiti radi toga što je upućen, već mora pozivati i druge ne bi li bili od upućenih. To je najveća blagodat na koje će džennetlije zahvaljivati Allahu Đelešanuhu. Pa Allah Đelešanuhu govori u Kur'anu o njihovoj zahvali i kaže أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Reći će oni, hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je uputio na ovo, dakle na pravi put, put Islama. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, mi ne bismo bili upućeni da nas Allah Đelešanuhu nije uputio. Kaže Ibn Jarir al-Taberi za ovaj ajet, hvala Allahu koji nas je uputio na djelo pomoću kojeg smo dobili ono što uživamo, misleći na džennet, od Allahove blagodati i dobroti. Treba spomenuti, braćo i sestre, da uputa dolazi na razne načine. Uputa može doći iznenada. Sjetimo se hadisa poslanika sallallahu alaihi ve sellem u kojem kaže, Mehdi je od nas, Ali Bejta, Allah će popraviti njegovo stanje preko noći. Dakle, u ovom hadisu poslanik sallallahu alaihi ve sellem obavještava da će stanje Mehdija koji će se pojaviti pred sudnji dan, dakle u ahiri zemanu, da povede islamski ummet, da povede muslimane ka konačnoj pobjedi, Allah će njegovo stanje popraviti preko noći. Ili nekad dolazi postepeno, kao što se desilo sa Džubeirom ibn Mut'amom, koji je rekao, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako uči na akšamu kuranske ajete iz sure At-Tur, a Džubeir ibn Mut'am je tada bio zarobljenik kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dakle poslije bitke na Bedru bio je zarobljen, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog svoje plemenitosti, zbog svoje mudrosti, posebno mudrosti u davi, okupio te zarobljenike da slušaju dok on uči u namazu, da slušaju kuranske riječi.
Pa je učio poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Am khuliku min ghayri shay'in am humul khaliqun?" Jesu li oni sami stvoreni? Sami sebe stvorili ili su oni bez stvoritelja stvoreni? "Am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun?" Jesu li oni stvorili nebesa i zemlju? Ne, nego oni neće da vjeruju. Tada kaže Džubejr ibn Mut'am: "Kada sam čuo te riječi, kada sam čuo ove ajete, srce mi je htjelo iskočiti iz grudi. I tada se iman učvrsti u mom srcu. Međutim, nije odmah primio islam. I to je trajalo sve do osvajanja Mekije kada je primio islam." Također, treba spomenuti da uputa ima svoje uzroke. Nekad to bude iskreno pokajanje. Zato, brate i sestro, pokaj se Allahu Đelešanu, Allah će te uputiti. Kako kaže uzvišeni: "وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابِ" I upućuje njegovom putu Allah Đelešanu onoga ko se njemu pokaje. Vodi džihad u ime Allaha Đelešanu, Allah će te uputiti, kako kaže uzvišeni: "وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا" One koji se budu na našem putu borili, mi ćemo našim stazama uputiti. Povjeruj istinski u Allaha Đelešanu, ukazat će ti na pravi put. Kaže uzvišeni: "وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ" Onaj ko bude vjerovao Allaha Đelešanu istinski, Allah će uputiti njegovo srce. Uputi dovu Allahu Đelešanu, jer je to najjače sredstvo i najbolje oružje. Kako kaže uzvišeni: "أَدْعُونِي استجب لكم" Molite me, ja ću vam se odazvati. I za uputu nije potrebno mjesto i vrijeme. Koliko ljudi se vratilo Allahu Đelešanuhu, ja ću spomenuti samo jedan detalj koji je vrlo bitan. Nevjernici u svojoj namjeri da unište islam i muslimane na ovim našim prostorima, muslimane su u toku rata između ostalog protjerali na razne strane silom ili što su morali da odu s ovih prostora. Međutim, koliko je naših ljudi se vratilo Allahu Đelešanu, vratilo se vjeri poslije odlaska u zapadne zemlje? Nekada se čovjek vrati Allahu Đelešanuhu, takav čovjek od kojeg niko nije očekivao da će biti dobar musliman i da će biti vjerni. Sjetimo se samo hadisa u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje čovjeka koji je ubio 99 ljudi. 99 ljudi, pa je došao do jednog čovjeka, pobožnjaka, i pitao ga ima li za njega nade da se pokaje Allahu i se vrati, pa ovaj je rekao da nema, pa je njega ubio. Dakle, namirio na stotinu, a onda je sreo jednog učenjaka koji mu je rekao da ima nade da su vrata taube, vrata vraćanja Allahu Đelešanu istinskim pokajanjem su otvorena do sudnjeg dana, pa se on istinski pokajao i Allah Đelešanu mu je oprostio i primio njegovu taubu. Vraćanje istini, vraćanje uputi zavisi od dobrog društva i to čovjeku pomaže da upute. A neki ljudi se vrate nakon što čuju samo predavanje ili hutbu. Neki opet nakon nekog musibeta ili iskušenja od Allaha Đelešanu dunjaluku, kao što je bolest. Neki opet nakon odlaska na hađ. Allah Đelešanu otvori srce, pa imaju imetak i odu na hađ i onda se istinski vrate islamu, dok prije toga nisu to činili. Neki nakon nekih drugih musibeta koji pogode, ili preko musibeta koji pogode muslimane, ili preko daija koji su blagi i mudri u svom pozivu. Neki ljudi su primali islam kad su vidjeli postojanost kod muslimana. Sjetimo se Sejda ibn Amra el-đuhenija, čovjeka kojega je Omer radijallahu ta'ala an postavio za namjesnika u Humsu. Pa su se ljudi iz ovoga grada žalili halifi na neke stvari kod ovog namjesnika. Žalili se između ostalog da mu se često dešava da potpuno izgubi svijest, da padne u nesvijest. Pa kada je Omer došao da provjeri, da vidi zbog čega je to tako, on je kazao: "Ja sam bio prisutan kada je pogubljen, dakle kada je obješen Hubejb ibn Adi u Meki, ashab Rasula sallallahu alaihi ve sellem. Kurejšije su ga nesnosno mučile i nakon toga su ga objesili. Pitali su ga prije toga: bi li volio da je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem na tvom mjestu, a da si ti kod svoje kuće? A on je rekao: ne bi volio da sam kod svoje kuće sa svojom porodicom, a da Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ubode i trn u nogu. Nakon toga sam primio islam, ali kad god se sjetim tog događaja, pomislim da mi Allah nikad neće oprostiti taj grijeh, jer sam bio u društvu mušrika koji su objesili ovoga ashaba. I onda me snađe to stanje i padnem u nesvijest. Mi ćemo sada spomenuti nekoliko primjera koji će nam ukazati na to kako su ljudi vraćali Allahu Đelešanuhu i koliko je uistinu Allah milostiv prema svojim robovima i kako Allah prima taubu, prima istikfar i istinski povratak gospodaru svjetova. Poznat je primjer jednog muhaddisa po imenu Za'zan, koji se spominje u knjizi Sijeru Nubela, koji je prije toga bio veliki griješnik. Kažu da je imao jako lijep glas i on bi okupi svoje društvo uz alkohol i pjesmu. Tako je jedan put
dok je sa svojim društvom orgijao, kod njih ušao Abdullah ibn Mas'ud, ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i kad je vidio šta radi, prolio im je alkohol, razbio instrumente i rekao ovom mladiću: kada bi taj svoj lijepi glas upotrijebio u učenju Kur'ana, bilo bi ti bolje. Pa je nakon toga izišao Abdullah ibn Mas'ud, a ovaj čovjek je upitao: ko je ovaj? Kada su mu rekli da je Abdullah ibn Mas'ud, pokajao se, vratio se kući, i onda je njegovo društvo bio Kur'an, namaz i ibadet Allahu Đelešanuhu, i postao je poznati učenjak. Još jedan primjer poznatog muhaddisa Al-Qanebija, koji se također spominje u dijelu koji smo naveli malo prije. Prije toga je bio veliki griješnik. O njemu njegov sin kaže da je bio veliki pijanica. Jednog dana je sjedio pred svojom kućom u Basri i čekajući svoje društvo u crvenom ogrtaču, namjerno je obukao crveni sileni ogrtač iz oholosti. Dok je tako sjedio i čekao svoje prijatelje ili jarane, kako mi to volimo kazati, naišao je poznati muhaddis Šube i ljudi su se počeli okupljati oko njega. Pa je ovaj čovjek upitao: ko je on? Ko je ovaj oko koga se ljudi okupljaju? Pa su mu rekli: to je Šube. A on je onda upitao: ko je Šube? Ko je taj? Jer griješnici ne poznaju imena učenjaka. Oni poznaju neka druga imena. Dakle, za njih su oni strani. Pa mu je prišao i na najgrubiji način mu rekao: pričaj mi hadise, prenesi mi nekoliko hadisa. A onda mu je ovaj rekao: jesi li ti muhaddis, jel se baviš proučavanjem hadisa? Kaže: šta te briga za mnom, nego pričaj mi ili ću te raniti. I izvadio je nož, zaprijetivši mu da će ga povrijediti ako mu ne bude pričao hadis. Dakle, želio da ga ponizi, da ga ismije pred narodom. Pa je onda ovaj mudri čovjek Šube citirao hadis rekavši: haddesana Mansur an Rabija an Ibn Mas'ud kal, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Prenosi se od Mansura, a on od Rabija, a on od Abdullah ibn Mas'uda, da je rekao: rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ako se ne budeš stidio, radi šta god hoćeš. Dakle, pogledajte kako je Šube našao hadis s kojim će pogoditi ovoga čovjeka, ovog mladića. I onda je on postiđen ostavio svoj nož, ušao je u kuću, prosuo je alkohol i rekao je svojoj majci: kada dođe društvo, počasti i daj im da jedu i reci im da ja više nisam onaj stari. I otišao je u Medinu kod Malika ibn Enesa, poznatog islamskog učenjaka, pred kojim je učio hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i vratio se nakon nekoliko godina kao veliki alim, kao muhaddis u Basru, a Šube je umro i on ga je naslijedio kao muhaddis, a od njega je naučio samo jedan hadis. Dakle, to je primjer istinskog vraćanja Allahu Đelešanu. Čak kod onih koji su ogrezli u grijehu, koji su najveći griješnici, ne smijemo za njih kazati da nema nade, niti oni smiju to sami pomisliti, kako ćemo kasnije spomenuti u drugom dijelu predavanja kad budemo govorili o taubi i o tome da su vrata taubi otvorena do sudnjega dana. Spomenut ćemo još u ovom prvom dijelu slučaj Fubaila ibn Ijada, također poznatog islamskog učenjaka, i to imama dvaju harema, imama Mekke i Medine. Bio je poznat kao kriminalac i kao lopov prije toga, u svojoj mladosti. Jedan put je naišao pored jedne kuće u kojoj je čovjek učio Kur'an, i učio kur'anski ajet: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. Zar nije vrijeme da se vjernicima srca smekšaju zbog Allahovog govora, kad se dakle Allahu ime spomene i zbog onoga što Allah objavljuje od istine? Pa je on u tom trenutku uzviknuo: bela ja rab, svakako, svakako da je vrijeme. I onda je naišao pored skupine ljudi, a pošao je kući, pokajao se već bio, naišao je pored musafira koji su međusobno razgovarali, dakle ljudi koji su putovali zbog trgovine. I međusobno su razgovarali da li da nastave svoje putovanje ili da ostanu na tom mjestu da spavaju pa da ujutro rano krenu. Pa jedan od njih rekao: ja predlažem da idemo, jer ako ostanemo, može doći Fudail ibn Ijad i sve nam pokrasti i sve odnijeti što imamo. On je to čuo, otišao je kući, okupao se i onda otišao u mesdžid, klanjao i dugo plakao zbog svoga grijeha, pokajao se Allahu Đelešanuhu i nakon toga se posvetio istinskoj nauci i postao poznati islamski učenjak. Spominje se također slučaj jednog mladića koji je bio veliki griješnik, ali je imao pobožnu majku. Ona ga je
usmjeravala i upućivala, govorila mu o ljepotama islama, ljepotama vjere, ali bezuspješno. Jednoga dana ovaj mladić naišao pored groblja i ugledao je kost. Kost od mrtvog čovjeka. Uzeo ovu kost i smrvio je i onda rekao sam sebi: ti ćeš, čovječe, sutra postati ovako nešto. I to ga je pogodilo i rastužilo. Vratio se kući i pokajao se. I stalno je ibadetio. Čak ga je majka nakon toga upozoravala i govorila mu: nemoj toliko da pretjeruješ, malo se odmori. A on bi nakon toga govorio: ja se upravo u namazu, odnosno u ibadetu, odmaram. Nakon izvjesnog vremena ovaj mladić je umro i spominje se u predaji da je njegova dženaza bila najveća dženaza u tom mjestu. Dakle, kad se istinski pokajao i vratio, Allah mu je podario ugled. U jednoj predaji stoji da je jedna žena koja je bila mlada i lijepa, poznata po svojoj ljepoti u svom narodu, da se opkladila sa svojim mužem da će zavesti Rabija ibn Huzejmu, poznatog učenika Abdullah ibn Mas'uda. I muž je dozvolio. Ona je otišla kod njega i sjela, a on je bio poznat po svojoj pobožnosti, po svojoj učenosti, i zbog toga se ona kladila sa svojim mužem da će ga ipak i pored toga uspjeti zavesti. Sjela je kod njega i otkrila mu svoje lice, koje je, kako kažu, bilo lijepo poput mjeseca u uštapu. On je, kad je to vidio, oborio svoj pogled i rekao: teško tebi, ženo. Kako ćeš se ponašati kad ti starost napadne tijelo i kad te potpuno promijeni, kad te učini ružnom? I kako ćeš se ponašati kad ti melek smrti dođe, ili kad te budu spuštali u kabur, i kad te budu ispitivali munkir i nekir, i kad ti crvi budu nagrizali tijelo, i kad ono propadne i istruhne u tvom kaburu? Tako je on nastavio da joj govori, da joj upozorava, da je ona zadrhtala, skočila je i izišla iz njegove kuće. Nakon toga se vratila istinski Allahu Đelešanu i stalno ibadetila i sjećala se smrti, molila Allaha da joj oprosti, a zbog njenog stalnog ibadeta, koji je čak u mnogome odvojio od njenog muža, jer nije imala vremena za njega, a njen muž je govorio: Rabija ibn Huzejme mi je uništio i upropastio ženu. Nekada, braćo i sestre, čak dijete može biti sebe upute roditelja. Ne znam da li pratite Džeziru, TV Džeziru, na kojoj je neku večer bila emisija, dakle, govorimo sad o našim savremenicima, jedan slučaj vrlo dirljiv. Javila se žena iz jedne arapske zemlje koja je po profesiji medicinski radnik, dakle doktorica, u emisiju, u kontakt emisiju, i kaže: ja želim da vam kažem da sam ja po profesiji to i to. Spomenula je svoje ime i kaže: ja uopšte ne praktikujem islam i nisam ga dosad prakticirala, međutim počela sam klanjat. Nisam se javila da vam kažem da sam počela klanjat, nego da kažem zbog čega sam počela klanjat. Naime, ja imam čerku od 4 godine i jednoga dana ona je nakon jela otišla u banju, otišla je u kupatilo i vratila se sva mokra. Kad se vratila, upitala sam je: kćerkice draga, šta si to radila, zbog čega si mokra? A dijete je odgovorilo: mama, ja sam abdestila. Pa što si abdestila, upitala sam je. Kaže: želim da klanjam i da molim Allaha za našu braću i sestre u Palestini, kojima Židovi nanose toliki zločin. Nakon toga sam zaplakala i to dijete je bilo sebeb da sam pošla klanjati i zbog toga sam vas zvala. Dakle, Allah Đelešanuhu hoće nekome uputu preko nekog musibeta ili preko njegovog djeteta ili preko bilo čega, zato ne smijemo gubiti u Allahu milost. Još jedna priča koja je vrlo interesantna. Spominje se da jedno društvo pilo, dakle bili su muškarci i žene, a danas posebno takvih društava ima, nažalost, i među muslimanima koliko god hoćete. I poslali su jednog svog prijatelja da kupi mezu. I on je otišao sa autom da donese te stvari, međutim nije se zadugo vraćao. Onda su poslali drugog da vidi šta je s njim. Ovaj drugi je krenuo i na određenom mjestu je vidio da se ljudi okupili oko njegovog auta, oko auta onoga koji je bio otišao po hranu i po mezu. Prišao je tom autu i našao je svog prijatelja polomljenog. Imao je udes. Ali je bilo interesantno to što je stalno govorio i ponavljao:
jedne te iste riječi. Govorio je šta ću mu reći, šta ću mu reći. Pa ga je upitao ovaj prijatelj, a kome? A on je stalno govorio šta ću mu reći. Pa kaže, reci mi kome, kome si to šta dužan? Pa je rekao, šta ću reći Allahu Đelešanuhu ako umrem u ovome stanju? Šta ću reći gospodaru svjetova što sam se družio s lošim društvom, što sam živio u grijehu, što nisam izvršavao Allahove naredbe, a smrt već na pragu? I mnogo je drugih primjera koji govore o tome, a mi ćemo spomenuti u toku našeg predavanja, inša Allah, još neka. Zato bi ja sada želio da između ostalog spomenem i vrijednost taube, odnosno važnost vraćanja Allahu Đelešanuhu što prije. Zatim na pogubnost ljudskih grijeha i na smrt koja dolazi iznenada, koja dolazi neočekivano. Draga braćo i cijenjene sestre, kad je riječ o grijehu, želim da postavim pitanje, šta je to istjeralo našeg praoca Adema alejhisselama i našu majku Havu iz dženneta? Iz stalnog užitka u kuću iskušenja i belaja. Šta je iblisa lanetullahi alejhi udaljilo od Allahove milosti i učinilo ga prokletim? Šta je to utopilo faraona i njegovu vojsku i uništilo Ad i Semud i Lutov narod i Salihov i Šuajbov? Šta je to učinilo da Židovi lutaju pustinjom 40 godina? Šta je to utjeralo Karuna u zemlju? Šta je to, braćo i sestre, ponizilo danas cijeli svijet, pa su izgubili blagodat mira i sigurnosti? Iako su ljudi uspjeli danas pronaći mnogobrojna sredstva, navodno za zaštitu i sigurnost, oni su potpuno nesigurni. I što više posjeduju tih sredstava, sve su nesigurniji. Šta je to čitav svijet učinilo prašumom u kojoj vlada borba za goli opstanak? Šta je na kraju krajeva islamski ummet učinilo najponiženijim ummetom danas na zemlji? Odgovor je, braćo i sestre, u jednom ajetu na sva ova pitanja. Kaže uzvišeni, a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i mi ćemo ga na sudnjem danu slijepim proživjeti. Kale rabbi lime hašartani a'ma wa kad kuntu basira. A reći će gospodaru, zašto si me proživio slijepa, imao sam vid. Kale kezalike etetke ajatuna fanasiteha wa kezalike ljevme tunsa. Tako je to, jer ti si naše ajete koji su ti dolazili poricao i zaboravljao, zato si danas zaboravljen. Ima jedna žalosna stvar, braćo i sestre, a to je što mnogi ljudi budu ili bivaju obmanuti u svim vremenima, a tako i danas u našem vremenu, time što Allah Đelešanuhu daje dunjaluk nekim ljudima u izobilju, makar oni bili poznati griješnici ili čak nevjernici, ili nekim državama koje su poznate po kufru, koje vode kafir i tako dalje. Međutim, pogledajte, kad je u pitanju istinska vrijednost, a to je ahiret, a to je džennet, a to je uputa od Allaha Đelešanuhu, a ne dunjalučke prolazne vrijednosti, šta kaže Allah Đelešanuhu? Kaže uzvišeni u suri An'am u 40. ajetu, فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلَّ شَيْءٍ. I kada bi oni zaboravili na ono čime bi bili opominjani, mi bi im otvorili vrata svega. حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا utu ahadnahum bagtatan fa idha hum mublisun. Tako, kada bi se oni pošli veselit tome što smo im dali, mi bismo ih kaznili iznenada i oni bi ostali bez ičega, ostali bi u očaju i tuzi. Dakle, to je Allahov zakon. Možda bi čovjek očekivao da Allah objavi, mi bi im poslali kaznu sa svih strana. Dakle, kad čovjek oda grijehu, kad se oda porocima, očekuje kaznu Allaha. Ne, Allah kaže, mi im tada otvorimo vrata svega na dunjaluku. I kada potpuno zaborave na istinu i odaju se onome što posjeduju, onda im Allah to oduzme i onda ih kažnjava i oni ostaju razočarani bez dunjaluka, a čeka ih kazna na ahiretu. Zato, brate i sestro, ako si u blagodati, zahvaljuj Allahu Đelešanuhu i budi mu pokoran,
jer je u pokornosti svjetlo za lice i srce. Pokornost donosi ljubav robova i obilnu nafaku, a u nepokornosti je crnilo lica, tmina u srcu i bolest za tijelo i dušu i mržnja u srcima stvorenja. U jednom hadisu kojega bilježi Ibn Mađe i Hakim od Abdullah ibn Omera, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: nije se pojavio razvrat ni u jednom narodu i oni to javno činili, a da ih Allah nije kaznio bolešću koja nije bila poznata prije njih. I jesu li prijašnji narodi znali za današnje bolesti poput side, poput raka, za koje nema lijeka i od kojih oboljevaju mase ljudi? Mase ljudi zbog poroka i zbog grijeha koje čine. Zatim, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: neće narod zakidati na vagi kantaru, a da ih Allah ne kazni gladnim godinama i nepravednim vladarima. Sami prokomentarišite sebi ovaj hadis. Allah dželle šanuhu u ovome ajetu kojeg smo prije citirali spominje izraz dank, dakle tjeskobu. I zaista, kada bi se svi retoričari, svi književnici i pjesnici, svi govornici sakupili da nešto slično kažu, ne bi mogli to izraziti. Dakle, tu tjeskobu i u opskrbi, i u prsima, i u duši, u ponašanju, u cjelokupnom životu osjeća onaj ko griješi prema Allahu dželešanu i ko ne živi po uputi od Allaha. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: i neće prestati ljudi davati od svoga imetka, a da im Allah ne uskrati kišu, i da nije životinja, ne bi im Allah spustio kišu. Sjetimo se hadisa, odnosno predaje, o Sulejmanu alejhiselamu, koji je jednoga dana pošao sa svojom vojskom da upućuju dovu, jer je bila velika suša, da uputi Allahu dovu za kišu. I došao je do mravlje doline i vidio je mrava okrenut na leđa kako moli Allaha dželešanuhu, govoreći: gospodaru, mi smo tvoja stvorenja i ne kažnjavaj nas zbog grijeha ljudi. I Allah je uslišao njegovu dovu i spustio kišu. Pa se Sulejman alejhiselam vratio u narod rekavši: pokajte se Allahu istinski, Allah vas je napojio dovom drugih stvorenja, a ne vašom dovom. Zatim, koliko danas ima ljudi koji su dužni davati zekat, a ne daju ga, ili koliko ima ljudi koji čiste svoj imetak i nisu spremni da to izdvoje, a Allah od njih ne traži puno. A Allahu to nije potrebno, to je samo za njihovo dobro. A pogledajte, braćo i sestre, kad su u pitanju drugi nameti i drugi porezi, koliko su ljudi danas na dunjaluku izloženi tim porezima i tim dažbinama koje Allah nije propisao i koje ljude slomiše i osiromašiše, ali ne mogu da to ne plaćaju. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje: neće ljudi prestati suditi po Allahovom zakonu, a da ih Allah ne kazni međusobnim sukobima i da ne osjete silu jedni drugi. Dakle, to su, braćo i sestre, grijesi. To su posljedice grijeha i to je žetva gorkih plodova grijeha. Jeste, nema čovjek na zemlji, a da ne griješi, da ne upada u grijeh, bez obzira kom bio, i da nije osjetio gorčinu grijeha. Međutim, ono što je važno spomenuti jeste da se čovjek treba pokajati i vratiti Allahu dželešanuhu, i kao što je osjetio gorčinu grijeha, da osjeti tako slast taube, slast istinskog pokajanja i vraćanja svome gospodaru. I ne smije se čovjek razočarati, bez obzira kakav griješnik bio, pa da kaže: počinio sam toliko i toliko grijeha i za mene nema spasa, za mene nema izlaza i za mene nema oprosta. Ne, nikada. Niti se smije opustiti i kazati: moji grijesi su mali u odnosu na ono što čine drugi ljudi. Dakle, stalno sjećanje na Allaha dželešanu i stalna pokornost, to je ono što spašava čovjeka. Kad je u pitanju griješenje na koje navodi ljudska duša čovjeka, spomenut ćemo vrlo poučan slučaj i primjer Ibrahima ibn Edhema, poznatog islamskog učenjaka i pobožnjaka, kome je jednoga dana došao jedan čovjek i kaže mu: o Ibrahime, mene moja duša stalno poziva na grijeh, pa šta mi savjetuješ, šta da uradim? A Ibrahim ibn Edhem mu reče: o čovječe, treba da posjeduješ 5 svojstava da ne bi upao u grijeh, odnosno 5 stvari u kojima moraš stalno razmišljati. Pa kaže: koje su to stvari? A on mu reče: prvo, kada želiš da učiniš grijeh, nemoj da jedeš od Allahove nafake. A ovaj se začudi i reče: pa zar sve što postoji nije od Allaha? A onda mu Ibrahim reče: pa da li si zadovoljan da jedeš od Allahove nafake i da budeš griješnik prema Allahu dželle šanuhu koji ti daje tu nafaku? A on reče: ne vallahi. A šta je drugo?
Drugo je, kada hoćeš da učiniš grije, otiđi sa Allahove zemlje, na mjesto koje nije Allahov posjed, da bi griješio prema Allahu. Pogledajte na što ga upućuje Ibrahim Zahen. Otiđi dakle na mjesto koje nije njegov posjed, koje nije Allahov posjed. Koliko su uistinu ljudi nezahvalni, koliko su nezahvalni svome tvorcu. I uistinu ne bi griješili u dvorcu ili u posjedu vladara zemaljskog, niti direktora firme, niti nekog šefa. Još ako je imalo pravedan čovjek, trudili bi se da izvršavaju sve što im on naredi i više od toga. I s druge strane, čak ako je nepravedan, opet bi se trudili da ga slušaju, zašto? Bojeći se njegove kazne i njegovog zuluma. A pogledajte kako ljudi su spremni da griješe prema Allahu Đelešanu i kako ne misli na posljedice svojih grijeha. Pa mu kažem Ibrahim ibn Edhem, pa da li si čovječe zadovoljan da čini iz grije na Allahovom posjedu? Kaže, nisam, Boga mi. Šta je treće? Kaže mu Ibrahim Edhem, treće je, kad hoćeš da učini iz grije, otiđi na sigurno mjesto gdje te Allah neće vidjeti. Kaže ovaj čovjek, subhanallah, kako ću otići? Kako ću otići negdje gdje me Allah ne vidi, kad Allah se vidi? Pa mu kaže Ibrahim ibn Edhem, kako te nije stid da griješiš dok te Allah gleda? Kao što je primjer jednog beduina koji je došao ženi u noći pod šator, želeći da počini zinaluk, a ona ga upozorava, želeći ga odvratiti od toga, i kaže mu, dobro, pristajem na to, ali prvo provjeri i vidi li nas iko. On je izišao iz šatora i razgledao, pa se vratio govoreći, ne, niko nas ne vidi, sve spava, niko nas ne vidi osim zvijezda. A ona reče, a gdje je njihov stvoritelj, a gdje je stvoritelj zvijezda? I onda je ovaj izišao iz šatora postiđen. Kaže ovaj čovjek zatim, a šta je četvrto? Kaže mu Ibrahim ibn Edhem, kada želiš počiniti grijeh i kad ti dođe melek smrti, reci mu, neću da umrem dok se ne pokajem. A ovaj čovjek reče, kako, subhanallah, ti znaš to da će smrt doći iznenada i da kad dođe melek smrti ne ostavlja nikoga, ni muško, ni žensko, ni staro, ni mlado, kome je došao eđel. A šta je to peto? Kaže, kada želiš učiniti grijeh i kad te zbog toga zebanije povedu u džehennem na sudnjem danu, nemoj s njima ići, a reci, neću s vama. I čovjek je nakon toga počeo plakati govoreći, estagfirullah ve tubu ilaj, estagfirullah ve tubu ilaj. Dakle, kajem se i vraćam Allahu Đelešanuhu. I mnogo je uistinu muslimana koji uživaju u Allahovim blagodatima, a i dalje ustrajavaju grijehu. I ako ih upitaš zašto, kaže, mlad sam, ima vremena, pokajaću se i tako dalje. Međutim, bolesnika, kad se porodica oko njega okupi, svi žele da pomognu i svi žele da on ozdravi i da se vrati, da bude ponovo s njima, a on u teškoj brigi, u teškoj nevolji. Međutim, Allah želi nešto drugo. Allah želi nešto drugo i Allah na ovo upozorava u suri Al-Vaqija, pa kaže, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, falawla idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. A zašto vi kad duša do guše dopre i kad vi budete tada gledali, a mi smo bliži od vas, ali vi ne vidite, zašto je onda kad niste u tuđoj vlasti ne povratite ako istinu govorite? Ponovo želim kazati da su vrata taube otvorena do sudnjega dana ili sve dok sunce ne iziđe sa zapada, kao jedan od velikih preznaka sudnjeg dana, ili dok čovjeku ne dođe smrt. Dakle, kada dođe smrt, tada se tauba ne prima. Dotle čovjek može i treba da se pokaje Allahu Đelešanu, da se pokaje za svoje grijehe koje je činio, i Allah će oprostiti grijehe. Jer znajte da je Allah neovisan od svih svjetova, ali se raduje taubi vjernika. Dunjaluk je kratak makoliko se činio dugim i bezvrijedan je makar sav bio tvoj. Kaže uzvišeni, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. O robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahu milost, zaista Allah oprašta sve grijehe. Pogledajte kako Allah Đelešanuhu postiče ljude
da mu se vrate, da se pokaju, da se pokaju i da učine taubu, jer Allah poslije iskrene taube briše ono što je bilo prije nje. I kao posticaj za iskrenu taubu navešćemo još jedan slučaj, još jedan primjer koji je vrlo interesantan. Naime, jedan mladić koji je stalno griješio, koji je pio alkohol, činio zinaluk, a roditelje svoje zijetio, nisu znali šta će od njega, rekli su jednoga dana, možda da ga je oženit, možda bi se pokajao, možda bi se vratio i smirio. Oni su bili bogata porodica i našli su mu jako lijepu djevojku. Međutim, on se nije smirio i pored toga svake noći je izbivao iz kuće. Nakon toga Allah dželešanuhu mu je podario kćerkicu i kada je imala 5 godina, vidjela je da babo svaku noć izlazi iz kuće i da se kasno vraća, a često puta ona spava i ne vidi kad se vrati. Jedne noći vratio se sa svoga orgijanja, vratio se iz lošeg društva, vratio se iz kafane i nije mu bilo dosta što je noću orgijao, pa je ponio video kasetu, ponio je porno film. Kad je došao kući, provjerio je, vidio je da sve spava, da spava žena, da spava kćerka i stavio je kasetu da gleda. Djevojčica se tada probudila i vidjela je svjetlo u sobi i ušla je u očevu sobu tiho i kad je otvorila vrata vidjela je što otac gleda, pa mu je rekla: babo dragi, zar želiš da mi svi zajedno s tobom odemo u vatru? A onda se ovaj čovjek skamenio, počeo je da plače. Nakon toga je ustao, poljubio je kćerkicu i rekao: ne želim vallahi i neću ovo nikada više raditi. Nakon toga je čuo ezan za sabah, dakle cijelu noć je probdio u grijehu, čuo ezan za sabah, uzeo je abdest, odnosno okupao se, uzeo abdest i otišao je u džamiju. Nakon sabah namaza, otišao je na posao. Ljudi su se čudili njegovom ranom dolasku na posao, a negdje oko podne šef ga je pozvao i rekao mu: ti trebaš ići kući. Pitao ga je zbog čega, kad dođeš kući vidjet ćeš zbog čega. Kad je došao kući zatekao je plač u kući, plač i vrisku, i kuća je bila ispunjena komšilukom. Pitao je šta se desilo, a oni su mu rekli: umrla ti je kćerkica. A onda je on tražio da je vidi, pa su rekli: nemoj, još više ćete to rastužiti. A on je rekao i odgovorio: ne vallahi, ona je bila sebe moje upute. Pa je ušao da je vidi i poljubio je, zahvalio Allahu dželešanu što mu je podario dijete koje je bilo sebe njegovoj uputi. Razni su primjeri i uzroci upute, odnosno vraćanja ljudi Allahu dželešanu. Bitno je dakle da znamo da je uputa nešto za čim čezne ljudska duša i ne smiruje se bez upute. Zatim, da je uzrok stradanja i na dunjaluku i na ahiretu grijesi ljudski. I treće, braćo i sestre, da su vrata teube otvorena i da je Allahova milost pretekla njegovu srđbu. Zato molim Allaha dželešanu da nas uputi na pravi put, da nas učvrsti na istini, da nam oprosti naše grijehe, da nam oprosti naše grijehe koje smo počinili, da uputi nas i naše porodice i našu djecu, da ubrza pobjedu Islama, da pomogne muslimane na svakom mjestu, da uništi kufr i nevjernike i kolovođe kufra, da nam oprosti grijehe, da nas uvede u džennet s našim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Amin. Jazakumullah khair. Subhanakallahu bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik.